Dobar dan, pratite OB Info, ja sam Adrijana Kurtiša i vijesti dana. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine dala saglasnost, hidrogradnja ide u stečaj. Potpisan ugovor o završetku izgradnje Sarajevske zaobilaznice. Republička izborna komisija u Srbiji objavila nove rezultate izbora. Pravoslavni hrišćani danas obilježavaju Veliki petak. Na današnjoj sjednici Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila je informaciju Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije o stanju u privrednom društvu hidrogradnje i dala saglasnost na pokretanje stečajnog postupka. Razlozi zbog kojih je data saglasnost da se pokrene stečajni postupak u hidrogradnji veoma su kompleksni, rekao je danas federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić. Višegodišnje loše poslovanje, višak radnika, blokirani računi, neisplaćeni doprinosi, tužbe i disbalans radne snage na neki način se mora prekinuti, kaže ministar Džindić. Mi smo danas na vladi u suštini usvojili taj zaključak i podržavamo taj proces u smjeru da idemo u jedan stečajni postupak koji će očistiti firmu od trenutno nagomilanih obaveza, da će se formirati jedna nova firma koja će u suštini zadržati onaj kadar koji je potreban hidrogradnji u nekom novom obliku, ne u ovolikom kako je danas, i da će onda kao firma zdrava početi da lagano raste od nulte tačke prema gore, a ne obrnuto. Džindić je rekao da Vlada Federacije upravo zbog kompleksnosti i nagomilanih problema nije bilo u mogućnosti realizirati osiguranje kratkoročnih kredita. U zgradi Vlade Federacije Bosne i Hercegovine potpisan je ugovor o izgradnji dionice Sarajevske zaobilaznice dionica Briješće spoj sa ulicom Safeta Zajke. Vrijednost ugovora je viša od 9,5 miliona konvertibilnih maraka. Lot 2C je posljednja dionica koja pripada projektu Sarajevska zaobilaznica. Gradi se u cilju bolje povezanosti Sarajeva sa Sarajevskom zaobilaznicom, odnosno autocestom A1. Završetkom ovog projekta mi ćemo ovu fazu lota 2 koja je do sad završena do vijadukta Briješće spojiti sa ulicom Safeta Zajke i smanjćemo neke gužve koje su velike sada u Sarajevu, mislimo da ćemo ih ovim projektom u velike smanjiti. Izvođač radova je konzorciji Euroasfalt Sarajevo i ŽGP Sarajevo. Rok za završetak radova koji su podijeljeni u dvije faze je 7 mjeseci. Ekspropriaciju na ovom projektu završila je općina Novi Grad i kanton Sarajevo. Vrijednost svih radova za obje faze je veća od 9,5 miliona maraka. Tužbe po kolektivnim ugovorima predstavljaju gorući problem u entitetu Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavljaju veći društveni problem od problema penzionera. Ocijenio je danas premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić. Poručio je da će se vlada početi braniti. Razmišljam i o tome kako sanirati sa taj veliki dug koji će se popet na nivou Federaciji na milijardu i bez presedana je u našoj istoriji. I razmišljamo o mehanizmima pretvaranja u javni dug u narednih 15-20 godina. Cilj nam je da relativiziramo sadašnji pritisak na budžete, s jedne strane, i cilj nam je da obeshrabrimo buduće tužbe za buduće propuste u radno-pravnom zakonodavstvu, jer kako stoji stvar, nikada se ne mogu sve te rupe začepiti. U tom smislu želim samo poručiti da ćemo sasvim sigurno primijeniti sve mehanizme koje nam stoje na raspolaganju, da prekinemo tu, da kažem, suludu rašomonijadu koja je dovela do milijardu maraka, koji se sasvim sigurno pretvori u javni dug, koji je sad, da kažem, 6 milijardi 200 miliona. Federalni ministar za boračka pitanja Salko Bukvarević posjetio je tvornicu transportnih uređaja Tuzla, koja je u stečaju, čiji radnici na birou čekaju pokretanje proizvodnje. Konkretno rješenje za višegodišnju agoniju radnika tvornice transportnih uređaja Tuzla ni nakon današnjeg sastanka sa ministrom Salkom Bukvarevićem nije ponuđeno. Konkretno rješenje nema. Ima rješenje konkretno da će se samo apelovati na vladu, da vlada ubrza ovaj proces između rudnika Banovići i Elka Privreda. Vlada Federacije, pored datih obećanja, nije riješila problem uvezivanja radnog staža za one kojima je priznat borački staž.
Od njih je najviše interesiralo prijevremeno povoljnije penzionisanje, objasnili smo koje uslove trebaju da ispune i preuzeli na sebe, da tako kažem zaključkom, obavezu da ovome informišemo vlade i TK i vladu federacije sa naravno željom da se ubrzaju ovi procesi. Ponovni sastanak zakazan je za 4. maja, a na razgovore će pozvati premijere federacije i Tuzlanskog kantona kao i predstavnike sindikata. U skladu sa dogovorom sa radnicima firme Tuzla Kvarc DD Tuzla i jučer postignutim sporazumom, gradonačelnik Tuzla Jasmin Imamović donio je odluku o izdvajanju sredstava iz tekuće rezerve budžeta grada na ime jednokratne novčane pomoći za 35 uposlenika firme Tuzla Kvarc. Novčana pomoć iznosi 8.750 konvertibilnih maraka, odnosno 250 konvertibilnih maraka za svakog uposlenika. Odluka je izvršena, te su odobrena novčana sredstva prebačena na račune uposlenika firme Tuzla Kvarc. U zavisnosti od toga kod koje poslovne banke uposlenici imaju otvorene račune, sredstva će u toku današnjeg ili sutrašnjeg dana biti na raspolaganju. U nastavku ćemo do regije. Republička izborna komisija u Srbiji objavila je nove rezultate izbora na osnovu 99,82% obrađenih biračkih mjesta na parlamentarnim izborima, a prema njima u Skupštini će umjesto 7 izbornih lista ući poslanici sa 6 izbornih lista. Skupštinu Srbije će prema najnovijim rezultatima činiti poslanici iz koalicije oko SNS-a sa 48,24% glasova, koalicije SPS-JS 10,96%, SRS 8,11%, DS 6,03%, Dosta je bilo 6,03%, te koalicije SDS-LDP-LSV sa 5,02% osvojenih glasova. Koalicija DS-Dveri sada ima 4,99%, što znači da nije prešla cenzus i neće ući u Skupštinu, a prije ubrajanja glasova koji su ponovo prebrojani imala je 5,01% glasova, što je bilo dovoljno za ulazak u parlament. Poslanička mjesta u Skupštini imaće i liste manjina za koje ne važi cenzus, a najbrojniji će biti iz stranaka Savez vojvođanskih Mađara sa osvojenih 1,5% glasova, što su 4 mandata, liste Muamera Zukorlića sa 0,86%, te SDA Sandžaka sa 0,8%, odnosno po 2 poslanička mandata. Na sjednici na kojoj se raspravljalo o uključivanju u rezultat ponovo prebrojanih glasova sa 99 biračkih mjesta, na kojima su ranije utvrđene teške logičko-računske greške u zapisnicima, Republička izborna komisija anulirala je rezultate na 11 biračkih mjesta, dok su ostala mjesta verifikovana i rezultati sa tih birališta unijeti su u konačan zbir. RIK je poništio izbore na 15 biračkih mjesta i raspisao ponovno održavanje za ponedjeljak 4. maj. Na tim mjestima upisano je više od 18.000 birača. Pravoslavni hrišćani danas obilježavaju Veliki petak u znak sjećanja na dan kada je Isus Hrist razapet na krstu na Golgoti. U nedjelju se obilježava Vaskrs. Pošto je Veliki petak za hrišćane dan velike žalosti, on se obilježava strogim postom, uzdržavanjem od bilo kakvog veselja i proslava, a također u narodnoj tradiciji je da se tog dana ne rade poslovi u polju i u kući. Veliki petak se smatra najtužnijim danom hrišćanstva i na taj dan se ne služi liturgija u crkvama, osim ako se poklopi sa blagovijestima. Od Velikog četvrtka do Vaskrsa ne oglašavaju se zvona na crkvama, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti. A pravoslavni hrišćani u nedjelju 1. maja obilježavaju Vaskrs. A uoči predstojećeg Vaskrsa svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti Vaskrs je čestitao i Vaskršnju poslanicu uputio patrijarh Irinej sa episkopima Srpske pravoslavne crkve. Onome ko posrne treba pružiti ruku, a ne gurati ga u još dublju propast. Bolesnog treba posjetiti i negovati, a zalutalog uputiti na pravi put. Čineći tako, učinit ćemo da se u našim delima projavljuje Gospod. Zajedno sa anđelima i sa svima svetima na nebu, a ujedno i sa braćom svojom i sestrama svojim na zemlji, zapevajmo pobednu pesmu i u prazničnoj radosti pozdravimo jedni druge sa vaskršnim pozdravom Hristos Vaskrse.
Vreme je za Vox Populi. Mimo večeras govori o obrazovanim mladim ljudima koji ne mogu naći posao u svojoj struci bez obzira na završen fakultet. Izvolim, Mimo. Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledalci. Piše portal Buka, spominje 28-godišnju Danijelu Četković, koja je završila biologiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u Banja Luci. Iza sebe, kao koautor, ima, pazite, 16 objavljenih naučnih radova, koji su uglavnom predstavljeni na međunarodnim naučnim konferencijama. I Danijela, kao većina mladih, obrazovanih ljudi u našoj zemlji, koji iza sebe imaju, odnosno nemaju, pardon, jake političke ili ti familijarne veze, ne radi u svojoj struci. Pa iako je većina njenih vršnjaka već odavno otišla odavde ili se na tome svojski radi, Danijela bi najradije ostala u Bosni i Hercegovini, piše Vuka. Na razgovorima za posao kaže uvijek ista priča. Prvo pitaju šta traži, tu je sa takvim CV-em, onda kažu sve to divno, super, krasno, ali mi sad nemamo mjesta. Nije do nas i slične priče. Tačno je, kaže Danijela, i da nema puno konkursa za diplomirane biologe u Republici Srpskoj, dok je u Federaciji situacija dosta bolja, ali su slabe povratne informacije. Nakon svakog neuspjelog pronalaska posla osjeća se jako razočarano, jer se uvijek ponavlja ista priča. Svi se oduševe, ali slijedi ta slavna rečenica ili ti riječica. Ali, čitav sistem nam je takav. Niko nikome ne želi da se zamjeri, svi se ograđuju. U ovom društvu se cijeni i financijski aspekt neke ličnosti i njegova poznanstva. Sve ostalo je manje bitno. Znanje se ne cijeni niti najmanje. Ona trenutno radi u jednoj banjalučkoj firmi koja se bavi pekarskom i poslastičarskom proizvodnjom. Bila je referent nabavke, a sad je malo napredovala pa je rukovodilac. Bavi se nabavkama. Od jaja i brašna do peći za hljeb i pločica za maloprodajne objekte. Sve u svemu daleko od onoga za što se školovala, usavršavala sve ove godine. I pored toga što posao u struci možda i nikada neće dobiti u ovoj zemlji, ističe da joj nije žao što je dobar dio svog života posvetila nauci, jer joj to niko ne može oduzeti. Ipak dodaje da od nauke ne misli odustati. Uskoro planira konkursati za neku od ponuđenih stipendija za doktorske studije i da na taj način ispuni neke svoje želje kada je naučni rad u pitanju. S obzirom da nema financijskih sredstava, da sama sebi sve plaća, doktorske studije su način, idealan način da ima pristup laboratorijama i pomoć određenih ljudi koji nešto znači u ovoj oblasti, kaže Danijela. Zaključak priče je, ne trebaš da radiš i da se trudiš, već da nađeš dobru vezu ili dobrog sponzora koji će te pogurati u životu. I tako većina mladih u Bosni i Hercegovini sjedi i čeka, ne bi li ih neko negdje preporučio. Strašno. Vraćamo se ove info. Hvala Mimo. Prema posljednjim informacijama, najmanje 11 osoba poginulo je, a 35 je ranjeno u novom zračnom napadu kojeg su izveli ratni avioni sirijske vojske na području grada Halepa. Napad je izveden na području koje je pod kontrolom sirijske opozicije. Jedan od službenika nevladine organizacije u Halepu, Ibrahim Ebu Leis, kazao je da su avioni izveli napade na oko 20 različitih lokacija. A ekipe spasilačkih službi u Halepu ispod ruševina bombardovane bolnice uspjeli su pronaći živog dvogodišnjeg dječaka koji je nešto više od 24 sata proveo ispod ruševina. Nakon zračnog napada ruskih aviona na improviziranu bolnicu u sirijskom gradu Alepu nešto više od 24 sata kasnije, ispod ruševina bolnice izvučen je dvogodišnji Ahmed Recep. Dječaka su ispod ruševina bolnice pronašle ekipe spasilačkih službi u Alepu, nakon čega je dvogodišnjak prebačen u bolnicu. Prema podacima civilne odbrane Alepa, u napadu ruskih aviona poginulo je 30 osoba, a ranjene su 62. Među žrtvama je bilo djece, žena i zdravstvenih radnika. U Iranu je počelo glasanje u drugom krugu parlamentarnih izbora. Bira se 68 od 290 mjesta u parlamentu koje nisu podijeljena u prvom krugu održanom 26. februara. Reformatori se nadaju da će potvrditi dobar rezultat iz prvog kruga. Drugi krug održava se u 21. pokrajini i 55 okruga u zemlji, uključujući i gradove poput Tabriza, Shiraza i Ahvaza. U prvom krugu izabran je 221 zastupnik, od kojih 103 konzervativca i 95 reformatora i umjerenih, kao i 14 nezavisnih kandidata, čija politička tendencija nije jasno određena. Svih 30 mjesta u Teheranu odnijeli su reformatori i umjereni kandidati, podržavajući politiku otvaranja predsjednika Hasana Ruhanija.
Konzervativci imaju više kandidata od reformatora u drugom krugu, ali je ishod glasanja neizvjestan jer je izlazak birača općenito slabiji u drugom krugu parlamentarnih izbora. I još ćemo o vremenu. U Hercegovini sutra umjereno oblačno. U Bosni prije podne oblačno, od sredine dana djelimično vedro. Poslije podne u Bosni slabi lokalni pljuskovi, jačina oblačenje u noći na nedjelju. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 3 i 7, na jugu zemlje do 10 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 15 i 20, na jugu zemlje do 24 stepena. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju. Doviđenja.